Rekonstrukcija trotoara u Igalu počela je sa radovima od mjesne zajednice Igalo do Aroma Marketa. U okviru ovog projekta biće uređena pješačka komunikacija u dužini od 250 metara od raskrsnice ulice Sava Ilića sa Norveškom do raskrsnice sa ulicom Pete Crnogorske, odnosno do poslovnog centra Mimoza. Ovo je tenderom obuhvaćena rekonstrukcija trotoara u našoj opštini koja je raspisana proljetos. Počeli smo od Bijele gdje je urađen jedan trotoar u dužini od 120 metara. Sad smo prešli u Igalo u ulici Sava Ilića i u Igalo će se ostati dok se ne završi taj dio trotoara. Trotoar Pete Crnogorske i dio Norveške ulice, kao i od Titove vile do hotela Palmom Bay, taj trotoar će raditi se rekonstrukcija sad u ovom periodu. Čini se završi na Čigalo, firma koja je dobila tender seli se na Toploj i će se raditi dva kraka trotoara, pa idemo redom onda Zelenika, Kumbor i Bijela Kamenar i tako dalje. Samardžić ističe da je Igalo prva stanica na putu ka rekonstrukciji i projektima za naredni period. U Igalo imamo ta tri kraka da odradimo. Sava Ilića je neka dužina 250 metara, Pete Crnogorske i Norveška je nekih dužina, mislim, oko 350 metara. I imamo ispod Tito Vile do hotela Palmom Bay jednu malo dužu dionicu koja će se raditi, tako da od Igala ćemo početi malo sa jednim većim dijelom rekonstrukcije trotoara i onda nastavljamo Topla pa ostatkom opštine. Samardžić ističe da su mještani Igala sa oduševljenjem prihvatili projekte rekonstrukcije u ovoj godini. Jedan veliki period, dugi niz godina se ništa nije konkretno radilo u našem gradu, ali evo zadnjih par godina se počelo sa rekonstrukcijom velikog broja saobraćajnica, trotoara, šetalištem u Igalo, sad evo idete na Savinu, ne znam, izgradnjama autobuske, da nabrajam sve velike projekte, tako da su građani oduševljeni gdje se god pojave neke ekipe radnika ili ljudi iz opštine ili agencije ili sekretarijata koji pokušavaju da urede i da uljepšaju naš grad. Radove na uređenju trotoara ukupne vrijednosti oko 530.000 eura obavlja kompanija BK Weiss, a podrazumijeva sanaciju i izgradnju na više dionica širom grada.